Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Put između Stare Pazove i Nove Pazove na trasi od Lidla do ulaska u Staru Pazovu sutra će ponovo biti u potpunosti zatvoren za saobraćaj zbog završnog asfaltiranja. Početkom meseca javno preduzeće Putevi Srbije su započeli radove na rehabilitaciji kolovozne konstrukcije od Stare do Nove Pazove, tačnije od raskrsnice za Vojku u Staroj Pazovi do kružnog toka u Novoj Pazovi i od tada se put povremeno zatvara za saobraćaj. Obzirom da će ovog puta saobraćaj biti potpuno obustavljen, alternativni putni pravac biće preko Vojke ili preko autoputa Beograd-Novi Sad. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas posle sastanka u Beogradu sa predstavnicima Američko-jevrejskog komiteta za javne poslove da je u teškim vremenima potvrđeno prijateljstvo između Srba i Jevreja. Vučić je istakao da je na sastanku bilo reči o brojnim temama, od aktuelnih strateških i geopolitičkih rizika i izazova do ekonomske saradnje, kao i o različitim perspektivama i nalaženju zajedničkih platformi za saradnju i izgradnju partnerstva u brojnim oblastima. Portparol Evropske unije Peter Stano potvrdio je da je specijalni izaslanik EU za dijalog Miroslav Lajčak uputio poziv Beogradu i Prištini na sastanak 27. februara u Briselu kako bi se raspravljalo o odluci Centralne banke Kosova da ukine korišćenje dinara. Stano je podsjetio da je visoki predstavnik EU za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell prošlog vikenda u Minhenu o ukidanju dinara razgovarao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom Kosova Albinom Kurtijem. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović položio je danas kamen temeljac za izgradnju fabrike vode u Temerinu, površine gotovo 3000 kvadratnih metara. Reč je o izgradnji postrojenja za prečišćavanje bunarske vode sa izvorišta Staro Đurđevo, za što je pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine izdvojila 1,6 milijardi dinara. U toku je javni konkurs Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj za dodelu bespovratnih podsticajnih sredstava za sufinansiranje realizacije projekata primene solarne energije u poljoprivrednim gazdinstvima. Ukupan iznos za raspodelu sredstava je 12 miliona dinara. Sekretarijat dodeljuje sredstva za sufinansiranje projekta u iznosu od maksimalno 80% vrednosti investicije. Maksimalan iznos sredstava koji je dodeljuje pokrajinski sekretarijat po korisniku iznosi 800 hiljada dinara. Pravo učešća na konkursu imaju fizička lica sa teritorije AP Vojvodine koja su upisana u registru poljoprivrednih gazdinstava i nalaze se u aktivnom statusu. Rok za podnošenje prijave je 29. februar ove godine. Vlada Republike Srbije donela je danas na predlog ministra kulture Maje Gojković odluku o formiranju radne grupe za unapređenje materijalnog i radno-pravnog položaja zaposlenih u ustanovama kulture, čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina i jedinice lokalne samouprave. Zadatak radne grupe je da izvrši analizu postojećeg normativnog okvira kojim se uređuju prava, položaj i plate zaposlenih u kulturi, kao i da sačini i podnese inicijativu za unapređenje materijalnog i radno-pravnog položaja zaposlenih u kulturi nadležnim ministarstvima i vladi. Radmila Đurđević Vukana je počela da stvara već u tinejdžerskim danima dok je pohađala gimnaziju Branko Radičević. Njeni stihovi su svetlost dana ugledali tek 2023. godine kada je izdala prvu zbirku pesama Zenit svjetlosne luče. Uz ovu sa još jednom zbirkom Besamrtna gradina izašla je sinoć pred publiku u biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Ovo je prvi put da se pesnikinja predstavlja Staropazovčanima, ali nada se ne i poslednji. Nepresušna kosovska tematika je srž prve knjige, dok su ljubav i sećanja prema zavičaju iznedrili drugu zbirku pesama Besamrtna gradina.
S obzirom na to da je tematika obe zbirke prilično teška, autorka je nagovestila da je treća zbirka u arhivi i da čeka pravi trenutak. U pitanju je ljubavna poezija dugo očekivana od strane obožavalaca lika i dela Radmile Đurđević-Vukane. U beogradskom hotelu M danas je održana konferencija za novinare povodom finala 58. Kupa Srbije 2023-24. u konkurenciji odbojkašica i finala 59. Kupa Srbije 2023-24. u konkurenciji odbojkaša, koji će se odigrati u nedelju 25. februara u dvorani SKC Obrenovac u Obrenovcu. Predstavnicima medija su se obratili kapiteni i treneri finalista Kupa Srbije, Danijela Andrić i Igor Žanić iz Tenta iz Obrenovca, Milica Medved i Jovo Caković iz Jedinstva iz Stare Pazove, Aleksandar Gmitrović i Nebojša Protić iz Mladog Radnika iz Požarevca i Žarko Kisić i Marko Narančić iz Vojvodine iz Novog Sada. U finalu 58. Kupa Srbije 2023-24 u konkurenciji odbojkašica igraće Tent iz Obrenovca i Jedinstvo iz Stare Pazove u nedelju 25. februara od 19:00, a u finalu 59. Kupa Srbije u konkurenciji odbojkaša igraće Mladi Radnik iz Požarevca i Vojvodina iz Novog Sada od 16:30. Jedinstvo iz Stare Pazove je titulu pobednika Kupa osvojilo jednom 2017. godine, dok je Tent iz Obrenovca poražen u svom do sada jedinom finalu 2015. godine. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca savladale su sinoć kod kuće u okviru 13. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije ekipu Kleka iz Zrenjanina sa 3-1. Domaći sastav uspeo je da se revanšira gošćama za poraz iz prvog dela sezone. Ovom pobedom Omladinac je osigurao svoj opstanak u najelitnijem odbojkaškom takmičenju u Srbiji. Takođe, trijumf novobanovačku ekipu približava poziciji koja vodi u play-off. Tim Marka Nikolića trenutno zauzima visoko 7. mesto na tabeli. U narednoj utakmici sutra od 19:00 Omladinac gostuje Spartaku u Subotici. Sutra umereno do potpuno oblačno, još malo toplije, ali vetrovito. U zapadnoj polovini zemlje ponegde je slaba kiša, dok se na istoku i jugoistoku Srbije očekuju sunčani intervali. Vetar umeren i jak, južni i jugoistočni, na jugu Banata i u planinskim predelima povremeno sa olujnim udarima. Najniža temperatura od 1 do 11, a najviša od 14 do 20 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.